Na opštim izborima u BiH došlo je do prekrajanja stvarne izborne volje građana, što je moglo uticati na ukupne rezultate izbora, navodi se u dopisu koji je Srpska demokratska stranka poslala na adresu Centralne izborne komisije BiH. Iz SDS-a ističu da se to posebno odnosi na rezultate glasanja za nivo predsjednika Republike Srpske, odnosno na rezultate kandidata Saveza za pobjedu Vukotegove Darice. Ističu da su utvrđene brojne nepravilnosti koje su uticale na konačni rezultat izbora. Veliki broj nevažećih listića za nivo predsjednika Republike Srpske, koji je pritom daleko veći od razlike između dva kandidata koja su dobila najviše glasova na izborima. Postojanje velike neusaglašenosti između zapisnika o radu biračkih odbora i rezultata koji su upisani u njima i stvarnih rezultata na važećim glasačkim listićima. Brojni primjeri izborne krađe, postojanje neusaglašenosti između broja onih koji su glasali i svojim potpisom to potvrdili na izbodu iz biračkog spiska i broja iskorištenih glasačkih listića. Prijetnje koje su izrečene u kampanji i direktne i indirektne kupovine glasova na biračkim mjestima u Republici Srpskoj. I u Partiji demokratskog progresa ne kriju nezadovoljstvo izbornim procesom. Oni su Centralnoj izbornoj komisiji predali zahtjev za ponovno brojanje glasova na oko 100 glasačkih mjesta za sve nivoe vlasti. To je dokumentovala nizom konkretnih primjera i nizom primjedbi unešenih u zapisnik od strane ovlaštenih posmatrača i članova biračkih odbora koji su učestvovali u biračkom izbornom procesu, i smatramo da će izborna komisija nakon razmatranja usvojiti naše primjedbe i naložiti ponovno brojanje glasačkih listića na glasačkim mjestima koje smo mi naveli u našem zahtjevu. Pola miliona nevažećih listića ili između 7-8% od ukupnog broja ne ulivaju povjerenje da je izborni proces bio ispravan. Upravo je to glavni razlog zbog čega novo brojanje nevažećih glasačkih listića za izbor članova predsjedništva BiH traže iz koalicije Pod lupom. Pored praznih i neiskorištenih glasačkih listića i onih koje su nevažećim učinili birači, iz ove koalicije smatraju da postoji treća vrsta nevažećih listića i traže od CIK-a da se na te listiće obrati posebna pažnja. To su oni glasački listići gdje je neko od nesavjesnih članova biračkih odbora dodavao križić i time ga učinio nevažećim. Mi iz tih razloga to tražimo. S druge strane, napravili smo analizu. Našli smo gdje 559 biračkih mjesta gdje je procenat nevažećih glasačkih listića iznad 9%, znači iza onog što Centralna komisija kaže da je normalno. Koalicija Pod lupom danas je poslala Centralnoj izbornoj komisiji BiH i zahtjev za poništenje izbora u osnovnoj izbornoj jedinici Zvornik na osnovu ozbiljnih pokazatelja da je izigrana volja birača u smislu preferencijalnih glasova dodavanih kandidatima iz ove izborne jedinice. Zahtjev je potkrepljen činjenicom da u Zvorniku od 88 biračkih mjesta na 64 biračka mjesta kandidati iz Zvornika imaju 100% glasova političke partije kojoj pripadaju, a kandidati koji nisu iz Zvornika imaju nula ili samo nekoliko glasova. Kao rezultat toga, zvornički kandidati imaju nevjerovatne procente preferencijalnih glasova, na osnovu kojih su osvojili mandate, što je veoma sumnjivo, navode iz koalicije Pod lupom, i navode tri najsumnjivija primjera kandidata za Narodnu skupštinu Republike Srpske. Zoran Stevanović iz Saveza nezavisnih socijaldemokrata u izbornoj jedinici 7 osvojio je ukupno 14.798 glasova. U osnovnoj izbornoj jedinici Zvornik on je osvojio 11.260 glasova ili čak 99,02% ukupnog broja glasova SNSD-a. Spomenka Stevanović iz Demokratskog narodnog saveza u izbornoj jedinici 7 osvojila je ukupno 6.500 glasova. U osnovnoj izbornoj jedinici Zvornik ona je osvojila 5.233 preferencijalna glasa, odnosno čak 97,85% ukupnog broja glasova DNS-a. Kostadin Vasić iz Srpske demokratske stranke u izbornoj jedinici 7 osvojio je ukupno 5.559 glasova. U osnovnoj izbornoj jedinici Zvornik on je osvojio 4.043 glasa ili čak 95,15% ukupnog broja glasova SDS-a. Nevjerovatno visoke procente glasova u okviru svoje stranke dobilo je i nekoliko kandidata za poslanike u Parlamentarnoj skupštini BiH.
Lazar Prodanović iz Saveza nezavisnih socijaldemokrata je osvojio 97,4% glasova SNSD-a. Dragomir Vasić iz Srpske demokratske stranke je osvojio 95,3% glasova SDS-a. Nenad Nešić iz Demokratskog narodnog saveza je osvojio 94,88% glasova DNS-a, a Jakov Galić iz Socijalističke partije je osvojio 96,5% glasova socijalista. Koalicija pod lupom zahtjeva od Centralne izborne komisije BiH da utvrdi sve činjenice te da sankcioniše članove biračkih odbora u skladu sa izbornim zakonom BiH, a tamo gdje postoje elementi krivične odgovornosti da o tome obavijesti nadležno tužilaštvo.